Posljednji radni dan u ovoj godini i pune ruke posla za BH institucije. Politika, ekonomija, pravosuđe. Državni zastupnici usvojili izmjene izbornog zakona, ali u novu godinu ipak ćemo bez državnog budžeta. Na privremeno financiranje ide i federacija. I danas o secesionizmu, zakonitostima i sudskim procesima. Vrijeme je za dnevnik. Šmitova najava, hitna reakcija državnog parlamenta. Usvojene tehničke izmjene izbornog zakona. Bitno je napomenuti i da je zakon usvojen sa skoro dvotrećinskom većinom. Izostale ruke SNSD-a i HDZ-a BiH. Ne gleda se suština zakona na jednoj pokrenutoj hajci. Znači, ako niste za ovo, onda ste protiv svega normalnog, demokratskog i tako dalje. Poništeno imenovanje nadzornog odbora KCUS-a. Sud naredio. Vratite stanje od prije 4. oktobra. Nema obustave plina u federaciji. Za sada. Problem odgođen, ne i riješen. Federacija i država. Princip isti, budžet na čekanju. Od 1. januara institucije na privremeno finansiranje, a budžeti na prepravke. Novi rashodi ili ipak uštede? Predložili smo sami sebi manji budžet za 2.486.000 konvertibilnih maraka. 18,1%. I odmah da vam kažem, sve će funkcionisati. Rusi izveli najveći raketni napad na Ukrajinu od početka rata. Desetine žrtava, više od 140 ranjeno. Tehničke izmjene izbornog zakona ogolile državnu koaliciju. Jedni za izborni integritet, drugi za legitimno predstavljanje, treći za izmjene, ali ipak ne. Zajedničko svi protiv intervencija Kristijana Šmita na potezu Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, a u međuvremenu broji se sitno do nove odluke OHR-a. Svi u borbi za interese građana, a građani u borbi za preživljavanje. Najava visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita da će, ukoliko domaće vlasti do kraja ove godine ne usvoje tehničke izmjene izbornog zakona, on to nametnuti, rezultiralo je hitnom sjednicom predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i to zadnji radni dan u ovoj godini. A ovdje po hitnom postupku usvojene tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. I to je tek pola posla. Drugu polovinu treba da završi Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ali sudeći prema stavovima koje smo mogli čuti, sudbina ovog zakona je neizvjesna. Burno je bilo na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Čuli smo argumente za i protiv. Državna koalicija bez jedinstvenog stava. Bitno je napomenuti i da je zakon usvojen sa skoro dvotrećinskom većinom, znači čini mi se sa 27 glasova u predstavničkom domu od 42. U toj većini izostale ruke partnera u državnoj vlasti, SNSD i HDZ BiH na istoj strani, onoj protiv izmjena zakona. Savez nezavisnih socijaldemokrata nije protiv uvođenja izbornih tehnologija, to je osnovna stvar i mislimo da treba da se obezbijedi integritet procesa, nije protiv donošenja novog zakona. Ne gleda se suština zakona na jednoj pokrenutoj hajci, znači ako niste za ovo, onda ste protiv svega normalnog, demokratskog i tako dalje. Za HDZ BiH ove izmjene ne ispunjavaju njihov glavni cilj. Posjećam da smo hrvatski narod u Bosni i Hercegovini pokradeni više godina i nam se krade pozicija u tročlanom predsjedništvu koje hrvatski narod ima pravo. HDZ BiH bi rješavanjem legitimnog predstavljanja, kaže Sabina Ćudić, izbio vlastiti argument političkog opstanka. Kao neko koji učestvovao u većini pregovora državne koalicije u proteklih više od godinu dana, organizovali su okruglo nula sastanaka koji se tiču izbornog zakona, odnosno koncepta legitimnog predstavljanja. Šokantan nivo nezainteresovanosti za rješavanje ovog pitanja, zato što znaju da iz tog pitanja crpe političku moć. Ruka više za usvajanje izmjena zakona stigla je od opozicije iz RS-a. Suštinski najvažnije i prioritetne izmjene izbornog zakonodavstva koje otvaraju prostor da konačno u ovoj zemlji imamo poštene i fair izbore i da vratimo povjerenje građana u izborni proces, da će njihov glas biti u krajnjem rezultatu izbora. O krađama građani birači. Krade, naravno. Naravno da se krade. Ne znam, pitajte njih. Nekad manje, nekad više. Sistem glasanja ostaje isti. Glasač dobije
ovaj glasački listić ode u kutiju za okruži koga treba da zaokruži, naravno prije toga provjerava se ona identitet i lični i otisak prsta i lična isprava, kad dobije listić glasa. I dodatni korak je da kroz skener, odnosno optički čitač glasačkog listića, provuče listić. Ukoliko ovaj zakon ne dobije podršku Domu naroda, onda je sasvim legitimno, ispravno i poželjno da djeluje gospodin Schmidt, ali isto tako važno da svi znaju da smo imali priliku da izbjegnemo djelovanje gospodina Schmidta i da je ta prilika izigrana ne od strane nas, već upravo onih koji se bore, kako kažu, za odlazak gospodina Schmidta. Nije nemoguće, ali je teško očekivati da će Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine do kraja ove godine po hitnom postupku usvojiti tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Stoga se postavlja pitanje, da li su državni parlamentarci ovim činom uspjeli kupiti malo vremena ili će ipak posljednju riječ o izbornom zakonu dati Kristijan Schmidt? Ponovne najave secesije Milorada Dodika izazvale su očekivano i ponovne, otprilike uvijek iste, reakcije. Pozivi da međunarodna zajednica djeluje, upozorenja na opasnost retorike i isticanje važnosti zaštite teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je entitet unutar BiH i pravo na secesiju nema. Svojim najavama Dodik, koji konstantno ističe značaj Dejtonskog sporazuma, očigledno konstantno krši upravo taj sporazum. Ukoliko on kaže bilo kog dana, u 5 sati popodne, nek računa da smo mi u 11 održali skupštine i proglasili nezavisnost. Ništa novo. Državna imovina i Kristijan Schmidt ponovo povod za najave secesije, a ove najave onda povod za oštre reakcije od ambasade SAD-a, ali i pomoćnika državnog sekretara SAD-a Jamesa O'Briana, inače jednog od pravnika koji je radio na izradi Dejtonskog sporazuma. U Dejtonu smo razgovarali i svi su tamo shvatili da nema prava na secesiju. Tačka. SAD će djelovati ako neko pokuša promijeniti ovaj osnovni element Dejtona. Upravo u međunarodne strukture nadu polažu i domaći političari. Ponavljam i pozivam po ko zna koji put na hitno raspoređivanje Eufora ili NATO vojnika na područje Brčko distrikta BiH kao najefikasniji odgovor na Dodikove ratne ideje o secesiji BiH entiteta RS. Mislim da prije svega garanti Dejtonskog mirovnog sporazuma trebaju ozbiljno razmotriti najavljene prijetnje i preduzeti odgovarajuće mjere. SAD mjere najavljuje, domaći političari podijeljenih stavova. Jedni ne vide razlog za prepirke u vezi sa državnom imovinom, a drugi ocijepljenje i nezavisnost RS-a vide kao izolaciju tog entiteta. Da je to pitanje prijepora oko koje se lome neka koplja, ja bih rekao bespotrebno. Ja mislim da je zakon vrlo precizno definirao što je državna imovina u Bosni i Hercegovini. Pitam i njega i sve one koji to zagovaraju, kakav je to ambijent ili budućnost nekog entiteta koji bi pokušao potražiti neovisnost. Koje su to zemlje koje bi to priznavale? Koja je to ekonomija koja bi to podržala? Gdje bi izvozili svoja dobra koja tamo proizvode? Kolike bi bile plate? Među predstavnicima opozicije ima i onih koji u Dodikovim najavama vide i dublje planove. Mislim da je poslana poruka međunarodnoj zajednici u kontekstu sudskog postupka koji se vodi pred sudom Bosne i Hercegovine u predmetu Milorad Dodik i da je u pitanju pokušaj da se s međunarodnom zajednicom napravi određena vrsta političke trgovine. Dok federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak najavljuje hapšenja, puna podrška Miloradu Dodiku iz redova njegove stranke i koalicionih partnera u RS-u. Isak nema ingerencije da Dodika hapsi, poručuju Cvijanović i Stevandić, dok druge stranačke kolege kažu da samo štite RS i Dejtonski sporazum. Ukoliko se neko drzne, pogotovo bilo kakav ilegalac, da nameće bilo kakve odluke o tome da se ta imovina koja na osnovu Ustava pripada Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, otima od Republike Srpske, onda treba da računa na to da će Republika Srpska imati veoma jasne odgovore o zaštiti svoje slobode. Naviknuti na ovakvu retoriku godinama unazad, a svaki put reakcije i upozorenja ista. U ime zaštite Dejtonskog sporazuma, Dodik jasno je najavama secesije krši sporazum. Međutim, to kao da mu nije jasno, kao i ono da bi unutrašnji dogovor u vezi sa pitanjem državne imovine zatvorio ured visokog predstavnika u BiH, jer je među uvjetima koji za to moraju biti ispunjeni.
Brigu za političku situaciju u našoj zemlji iskazali i iz islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Poručuju, kao i većina građana naše zemlje, duboko su uznemireni posljednjim istupima Milorada Dodika i najavama secesije Republike Srpske, te pozivaju domaće političare da preuzmu odgovornost za novonastalu situaciju. Nužno je, kažu, pripremiti odgovor na svaki pokušaj podrivanja mira, Dejtonskog sporazuma i teritorijalnog integriteta države. Federacija BiH neće ostati bez plina. Za sada. Zaključeno je to iz vlade federacije koja je uz podršku vlade Republike Srpske ipak dogovorila nastavak pregovora o detaljima novog ugovora i cijeni transporta plina. Tokom dana građane kantona Sarajevo uznemirila informacija o obustavi plina koju je iznio Nedeljko Elek, direktor kompanije Sarajevo Gas iz istočnog Sarajeva. Odluka ipak zaleđena, ali problem nije riješen. Nema obustave plina u Federaciji BiH. Ovo je konačni zaključak nakon cjelodnevnih prepiski, optužbi i ucjena. Rješenje još na čekanju, ali se pregovori nastavljaju. Poručili su to iz entitetskih vlada. Što se tiče i problema sa cijenom gasa koji nas je zadesio proteklih nekoliko dana, moram da kažem da smo uz pomoć obje entitetske vlade došli do dogovora da neće biti obustave isporuke gasa za područje Federacije Bosne i Hercegovine i da smo u obavezi početkom godine napraviti zajednički sastanak dva entitetska ministra energetike i dva direktora preduzeća da dogovorimo oko daljnjih koraka. Razlog za najavljenu obustavu isporuke, kako navode iz Sarajevo gasa iz istočnog Sarajeva, jeste neusaglašavanje sa Energoinvestom o cijeni transportnog plina. Novi prijedlog značio je povećanje sa 11,2 na 14,2%, što je Energoinvest odbio. Pa oni plaćaju 33 marke već sada transport BH gas. I ne znam zašto je nerealna ova cijena. S druge strane, ne mogu oni nama određivati koja će biti cijena transporta kada je gasovod u našem vlasništvu, a preduzeće u vlasništvu vlade Republike Srpske. Obavještavamo javnost i posebno korisnike i potrošače prirodnog plina da je prethodnih dana suočen sa jednostranim ultimativnim i financijski potpuno nerealnim zahtjevima transportera prirodnog gasa iz Republike Srpske. Sarajevo gas istočno Sarajevo koji se odnosi na cijenu i uslove transporta gasa, a koje se odnose na dio transportne trase kojim upravlja Sarajevo gas istočno Sarajevo. Problem odgođen, ali ne i riješen. Ako stavovi ostanu isti i naredne godine, a dogovora ne bude, kanton Sarajevo će ipak biti u velikom problemu, jer zalihe plina su minimalne. U slučaju potpune obustave, mi smo u jako dobroj komunikaciji s toplanama, mi ćemo obustaviti dotok gasa svim korisnicima, osim domaćinstvima, te u tom slučaju mi otprilike, da ne licitiram vremenom, ali za manje od jedan dan, ostajemo bez gasa. Dakle, naši kapaciteti su što se tiče lož ulja i mazuta potpuno napunjeni i evo pri ovoj temperaturi toplane mogu grijati naše potrošače, odnosno kupce toplotne energije nekih 15 do 20 dana, sve zavisi od vanjske temperature. Dakle, problem nedostatka zaliha, ali i pronalaženje prihvatljivog rješenja za dobavljače i korisnike za sada je zamrznut. Praznični su dani, pa je i rad nadležnih na čekanju. Sreća i temperature su iznad prosjeka. Dan u fokusu ekonomskih dokumenata i kašnjenja. Entitet i dalje bez budžeta za narednu godinu. Vlada Federacije BiH umjesto najavljenog razmatranja ovog dokumenta ipak se odlučila za privremeno finansiranje. Utvrđen je prijedlog ove odluke za prva tri mjeseca naredne godine, što treba potvrditi i federalni parlament. U praksi to znači da se finansiranje obavlja srazmjerno sredstvima utrošenim u istom periodu za prethodnu fiskalnu godinu bez većih kapitalnih ulaganja. A po istom principu će i država. Institucije Bosne i Hercegovine također od 1. januara čeka privremeno finansiranje. Budžet još u formi nacrta, ali dogovora među partnerima nema. Zato ima želja, zahtjeva i sporova. Potpuno zadovoljnih, po svemu sudeći, kada se budžet konačno nađe pred Vijeće ministara BiH, neće biti. Resorni ministar dosadašnje prijedloge ocijenio potrošačkim, pa pripremio uštede. Budžet kojim tek predstoji usvajanje predložen u iznosu od 1 milijardu i 315 miliona i na nivou i onog iz 2023. Prema podacima Ministarstva financija BiH u posljednjih 5 godina budžet je konstantno povećavan, a resorni ministar postavlja pitanje gdje je taj novac utrošen, jer je, kako kaže, potrošački budžet. Napominje da ima zakonsku mogućnost, on bi predložio i manji budžetski okvir. 960
63 miliona 346 hiljada konvertibilnih maraka kao rashod idu na bruto plate i naknade. Šta plaćamo mi? Kad kažete da raste budžet, šta treba raste? Pitam one koji govore da treba da raste budžet. Mi imamo preporuku Međunarodnog monetarnog fonda da budžet institucija BiH ne da treba biti na istom nivou, već da treba da bude manji. Prema njegovim riječima, kada bi budžet bio i manji, sve institucije bi normalno funkcionisale. Za 43 budžetska korisnika u Ministarstvu financija su predložili smanjenje budžeta. Amidžić napominje da se efekat rada tih agencija i institucija uopšte ne vidi. Sa uštedama je krenuo od sebe. Predložili smo sami sebi manji budžet za 2.486.000 konvertibilnih maraka. I to je, kad je u pitanju smanjenje, mi smo na treći po toj nekoj rang listi, ili 18,1% smo smanjili, odnosno predložili da se smanji budžet Ministarstva financija i trezora Bosne i Hercegovine. I odmah da vam kažem, sve će funkcionisati. Amidžić dodaje da se u javnosti najviše priča o budžetu Ministarstva odbrane, ali da troškovi tog ministarstva prevazilaze sve granice i da samo za te namjene troši skoro trećinu budžeta. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine troši samo kao 67 drugih budžetskih korisnika zajedno. Građani ne znaju da je kad je u pitanju Ministarstva odbrane u 2023. godini istom budžetskom korisniku ostalo 30.734.000 konvertibilnih maraka neutrošeno. S druge strane, predviđeno je povećanje budžeta za 32 budžetska korisnika od Centralne izborne komisije za troškove izbora za prilagođavanje plata u pravosudnim institucijama i policijskim agencijama te agenciji za identifikacione dokumente za obrasce novih ličnih karata i pasoša. Zaključuje da bez obzira na ove brojke analize, predloženi budžet nije dobio podršku partnera u vlasti bez ikakvog obrazloženja, nego zbog činjenice da budžet nije veći od ovogodišnjeg. O budžetu i Skupština kantona Sarajevo. Premijer Nihad Uk predstavio je prijedlog budžeta za narednu godinu u iznosu većem od 1.530.000.000 maraka. No predlog je dočekao niz amandmana. Samo iz DF-a upućeno je njih više od 40. U skladu sa povećanjem svakodnevnih troškova, budžetom su povećana izdavanja za stipendije učenicima i studentima, ali se na drugim stavkama moralo uštedjeti. Primjera radi, sredstva za rješavanje stambenog pitanja mladih iznose 500.000 maraka, što znači da će kriteriji biti iznimno pooštreni u odnosu na ovu godinu. Druga dimenzija budžeta, mislim da se vlada odlučila za jedan hrabar iskorak na jedan maksimalne postavke kod kreiranja prijedloga budžeta po pitanju iznosa i prihoda. Najprije ovaj budžet je ponovo netransparentan, odnosno nacrt od nasada do prijedloga vlada je uvećala budžet za nekih 300 miliona maraka, što mi smatramo da je u startu pogrešno, da su u startu pogrešno postavljene postavke. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu zbog korupcije protiv Miloša Lučića, bivšeg državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice, te još tri osobe. Prema optužnici, Lučić, dok je bio na poziciji ministra, postupao je protivno odredbama trošenja i korištenja novca te materijalnih sredstava ministarstva. Osim njega, optužnica je podignuta protiv Siniše Papaza, Dalibora Šehovca i Mirka Ristovića. Kantonalni sud u Sarajevu donio je rješenje kojim je utvrđeno da je nadzorni odbor Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu imenovan nezakonito. U praksi to bi moglo dovesti u pitanje sve kasnije odluke, kao što je razrješenje Sebije Izetbegović, bivše direktorice, ali i imenovanje novog generalnog direktora Ismeta Gavranka Petanovića. Podsjećamo, Vlada Federacije smijenila je nadzorni i upravni odbor KCUS-a, a rješenjem suda nalaže se Vladi Federacije da sve vrate u ranije stanje. Žalba nije dozvoljena. Nalaže se Vladi Federacije i premijeru da poduzme neophodne mjere da bi se u odnosu na podnosioce zahtjeva uspostavilo zakonito stanje, kao prije donošenja rješenja od 4.10.2023. godine u roku od 15 dana. Ukoliko u ostavljenom roku ne bude postupljeno po nalogu, sud će podnijeti zahtjev za udaljavanje od dužnosti službenog lica, premijera Federacije BiH po potrebi izreći novčanu kaznu.
Rusija je izvela jedan od najvećih raketnih napada na Ukrajinu od početka rata. Ubijeno je najmanje 28 osoba, a ranjeno više od 140. Očekuje se da će taj broj se povećavati kako se operacija pružanja pomoći nastavlja, rekli su ukrajinski zvaničnici. Ukrajinsko ministarstvo vanjskih poslova saopćilo je da taj veliki napad pred kraj godine pokazuje da s Kremljom ne bi trebalo pregovarati o primirju. U zračni prostor Poljske iz smjera granice s Ukrajinom ušao je, kako se vjeruje, ruski projektil koji se kasnije vratio u Ukrajinu. Ukrajina se našla na udaru velikog broja kombiniranih napada raketama i dronovima kojima su ruske snage satima doslovno zasipale više gradova širom zemlje. Na meti ruskih napada su bili glavni grad Kijev, Lavov na zapadu, Dnjepar i Harkiv na istoku, Zaporižje i Odesa na jugu. Desetine osoba je ubijeno, a broj ranjenih je premašio 140. Strašno. Užasno je, užasno. Neka svi pomru. Đubrad. Ovo je tragedija. Tamo su bili ljudi. To je strašno. Svi znamo da je prije nekoliko dana naša vojska oborila tri njihova aviona Suhoj, a onda potopila brod. Nova godina dolazi, radost za nas, ali sam znala da se neće dobro završiti, da će uzvratiti žestoko. Takav je bio ruski napad na Lavov, gdje je najmanje jedna osoba ubijena, a desetina ranjene. Oštećeno je više objekata, među kojima tri škole i jedan vrtić. Dronovi su napali grad Lavov i regiju, raketni napad. Dugo nismo imali ovako težak dan. U stvari, to je najmasovniji kombinirani ruski zračni napad na Ukrajinu od početka invazije, saopštila ukrajinska vojska. Priznaju da nikada nisu vidjeli toliko lokacija koje su ciljane istovremeno. Danas je Rusija upotrijebila skoro sve vrste oružja u svom arsenalu. Kinžale, S-300, krstareće rakete i dronove. Strateški bombarderi lansirali su projektile X-101 i X-505. Zelenski je naveo da su napadnuti porodilišta, obrazovni objekti, trgovački centar, višespratnice, stambene zgrade i privatne kuće, komercijalno skladište i parkiralište. Sigurno ćemo odgovoriti na terorističke udare i dalje ćemo se boriti za sigurnost cijele naše zemlje, svakog grada i svakog građanina. Ruski teror mora i hoće izgubiti. Od ukupno 158 ispaljenih, ukrajinske zračne snage su, kako je objavljeno, oborile 87 krstarećih projektila i 27 dronova. U periodu od 23. do 29. decembra ruske oružane snage su izvele 50 grupnih napada i jedan veliki napad sa preciznom naoružanjem i bespilotnim letjelicama na objekte vojnog industrijskog kompleksa, zračne baze, arsenale i skladišta municije. Visoki komesar UN-a za ljudska prava pozvao je Moskvu da odmah prekine napade, dok je šef evropske diplomatije kazao da se radi o još jednom kukavičkom i neselektivnom gađanju škola, metrostanice i bolnice. Evropska unija i dalje posvećena tome da u 2024. godini pruži dodatnu pomoć u vojnoj opremi Ukrajini za odupiranje ruskoj invaziji. Ukrajinska borba za slobodu protiv tiranije je zajednička borba. Uzbunu u članice NATO-a Poljskoj izazvao je neidentificirani letići objekat koji je u zračni prostor te zemlje ušao iz smjera granice sa Ukrajinom. Sve ukazuje na to da je ruska raketa narušila poljski zračni prostor. Pratili smo je preko radara i napustila je naš zračni prostor. NATO pažljivo prati situaciju u Poljskoj, objavio je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Naglasio je da je NATO solidaran sa Poljskom i da ostaje u kontaktu sa zvaničnicima te zemlje dok se utvrđuju činjenice u vezi sa incidentom. Južnoafrička republika podnijela je tužbu Međunarodnom sudu pravde protiv Izraela za slučaj genocida u Gazi. U međuvremenu više od 150.000 Palestinaca dobilo je upute da napuste centralnu Gazu nakon što je izraelska vojska najavila širenje kopnene operacije i na taj dio enklave. Na meti izraelskih napada ponovo su izbjeglički kampovi Nuseirat i Magazi u centralnom dijelu enklave. Padaju projektili i na južni grad Rafah. Humanitarna situacija je katastrofalna. Prema podacima UN-a, od početka sukoba 85% stanovnika pojasa Gaze interno je raseljeno. Ubijeno je više od 21.500 osoba. Muškarac u Velikoj Gorici kod Zagreba ubio je majku i suprugu, a potom počinio samoubistvo. Zločin se dogodio oko 10 sati kada je muškarac u porodičnoj kući iz vatrenog oružja ubio svoju majku, a potom u obližnjoj trgovini suprugu, koja je tamo pobjegla tražeći pomoć. Nakon toga izvršio je samoubistvo. Iz policije su naveli da je počinitelj pucao iz vatrenog oružja koje je ilegalno posjedovao, te da od ranije nije poznat policiji. Prije nekoliko dana najavljivana, danas provedena u djelo. 24-satna blokada jedne od glavnih prometnih ulica u Beogradu, koju su zbog izbornih prevara organizovali studenti i omladina. Blokada će biti završena sutra u 12 sati za kada je najavljen novi veliki protest u organizaciji grupe intelektualaca i javnih ličnosti, odnosno Proglasa.
Na ulici sa omladinom bio je Dejan Kožul. Tačno u podne počelo je okupljanje omladine ispred ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu od kojih traže uvid u biračke spiskove. Ne brinite, stići ćete kući na novogodišnju karticu, na rusku salaticu i sve ostalo što ide. Mi ćemo sada da se prebacimo na raskrsnicu iznad, a vi možete na miru, ako možete, da prespavate zimski san. A na raskrsnici jedne od najvažnijih ulica u Beogradu pripremljen je kamp. Jeste poneli dovoljno te enigmatike za 24 sata? Jesmo, da, imamo i karte i spremne smo da sedimo koliko treba. Da. Trebate ostati do kraja, jel? Pa da, koliko budemo mogli, da. Da. Dobro. Zbog čega ste, inače, ste bili na ovim prethodnim skupovima, jeste? Da, da. Zbog čega? Pa mi smo bile i članice biračkih odbora na izborima i vidjeli smo jednostavno kako se postupaju članovi određenih partija na izborima. I mislimo da je vrlo bitno da mladi jednostavno pokažu svoju inicijativu i pokažu koliko su im bitni politika i izbori i da se bore za svoje prava. Samo da vidim. To je blizu. To što držiš u ruci? Sve o plavom. Šta učiš ako nije taj? Algologiju za kolokvijum i ispit. Pa, jel uspjevaš da učiš? I neki dan se ovdje isto učilo. Da, nikakav problem. Ako može da se uči u hodnicima fakulteta, može i ovdje. Ovdje je čak i tiše, tako da sve se može. Pa je to dobro ili loše? To što je tiše? Pa dobro je zato što nekako, poenta je samo da blokiramo, da ljudi vide, a to da li ćemo da budemo glasni ili nećemo više kada je, naprimjer, pred ministarstvom ili tako negdje ovdje na ulici, je više samo da fizički smetamo, da bi ljudi morali da obrate pažnju na to zašto se borimo. Ako mladi nisu svesni da treba da se bore za pravo glasa, ko će da bude. Oni to čine na specifičan način, sa dosta sarkazma i osmijeha, nečeg što baš i nije učestala pojava u ustajaloj političkoj sceni kojom vladaju ozbiljni muškarci. Nema svete krave, nema ni jedne granice osim granice pristojnosti zdravog razuma. Pokušavaju da nas uvuku i u teorije zavere, kako smo mi ne znam čiji projekat, i pokušavaju da nas svojataju različite političke opcije, ali mislim džabe im je, zato što ovo je jedna prava mladalačka energija. Međuvremeno je na slobodu nakon 22 sata pritvora pušten Dušan Milešić, koga terete za nasilničko ponašanje, jer je pokušavao da spriječi probijanje blokade od prije nekoliko dana. Uhapšen je u svojoj kući. Nastavit ću kako se zove, da budem aktivan, odnosno da učestvujem, ali neću više da budem, kako se zove, toliko i da se eksponiram. Predstojeći praznici za njih će ipak biti aktivni. Nećemo da slavimo praznik iz razloga što mislimo nemamo šta da slavimo i mislimo da treba da iskoristimo svaki mogući trenutak da pričamo s mladim ljudima, zbog toga ćemo da se razletimo po Srbiji, da iskoristimo taj naš odmor da razgovaramo sa ljudima koji su se sa fakulteta vratili na lokal, zato što baš na lokalu i možemo da ih uhvatimo i pričamo sa njima, jer je ovaj grad kao košnica i oni nam konstantno beže i to može biti ta nova faza protesta. Dok se priprema prigodan kulturno-umjetnički program edukativnog karaktera, red je da se prisjetimo riječi druga Tita, koji je rekao da su studenti uvijek u pravu. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. U Tuzlanskom kantonu propao još jedan u nizu pokušaja nabavke linearnog akceleratora i prateće opreme preko potrebne onkološkim pacijentima. U rješenju Ureda za žalbe dostavljenom UKC u Tuzla, između ostalog, navodi se da mehaničke specifikacije u okviru jedne tačke u tenderskoj dokumentaciji nisu usaglašene, na što je advokatska kancelarija Nezirić iz Sarajeva uložila žalbu. Žalba usvojena, tender ponovo oboren. Sa druge strane, direktor UKC-a Daniel Tulumović tvrdi da su sve primjedbe Ureda za žalbe dopunili, te da rade isključivo po zakonu. Problemi će ostati isti, ali želje rastu. Tako je svake godine u praznično doba, a izuzetak nije ni ova, dok sa nestrpljenjem iščekujemo najluđu noć. Satovi otkucavaju posljednje trenutke stare godine, a u bosansko-hercegovačkim gradovima u toku su posljednje pripreme za novogodišnja slavlja. Tako je širom Bosne i Hercegovine, a centar dobrog provoda biće svakako i Sarajevo. Građanima ostaje da biraju prema afinitetu, ali i financijskim mogućnostima. Sarajevo je i ove, kao i svake godine, pripremilo nezaboravan novogodišnji spektakl. Ipak, mnoge Sarajlije se često odlučuju najluđu noć u godini provesti negdje izvan granica Bosne i Hercegovine. Najpoželjnije destinacije za naše građane su, kao i do sada, Beč i Istanbul.
tako da smo mi na 95%, hajmo reći, popunjeni kapaciteta, ostalo nam je još neki po par mjesta na svakoj destinaciji. S druge strane, veliki broj građana novogodišnje praznike će provesti u toplini doma uz svoje najmilije, a tu su i oni koji će uživati u novogodišnjoj ponudi glavnog grada. No, mislim da je ovo stvarno posebna noć u Sarajevu. Htjeli smo na Jahorni, ali sve bilo zauzeto. Vjerovatno malo prošet po gradu. Slično Sarajevu i druge BH gradove preplavila je praznična atmosfera. Turistička zajednica Hercegovačko-neretvanskog kantona uložila je značajna sredstva da osigura nezaboravnu prazničnu atmosferu. Ovom prilikom mi ponosno najavljujemo da smo i ovaj događaj podržali sa 40.000 maraka, kao i sve druge događaje koji se odvijaju u kantonu što se tiče znači evenata. Građani Mostara i Tuzle, kao i Sarajlije, podijeljenih stavova. Svako novu godinu dočekuje prema ličnim afinitetima i financijskim mogućnostima. Mostarce će u novu godinu uvesti Željko Joksimović, a Tuzlake će zabavljati bajaga i instruktori. Imam dva kreveta i prošim se na oba dva kreveta. Vjerovatno ovo na otvorenom što će biti, pa negdje možda u neki kafić. Kućna atmosfera muži, ja i imamo još prijatelja. Pa izađemo ovdje na trg, koncerte gledamo. Pa tamo je puno bolje, puno organizovanije, ali ovdje puno ljepše. U konačnici izbor između kućnog dočeka, putovanja ili uživanja u lokalnoj ponudi odražava bogatstvo različitih životnih priča i afiniteta građana Bosne i Hercegovine. Ali bez obzira na odabrani način proslave, svi dijele želju za sretnom i uspješnom novom godinom. Dnevnik je završen. Slijede sportske aktuelnosti koje donosi Dario Mehmedović. Cijenimo vaše povjerenje. Doviđenja.